Ovo je jedini jednokratni put most u Evropi, jednokratni postavljen, jednom da pređu Partizani, ono smo 40 godina prelazili. Da, sad dvije godine na ovom kampu. E, tu smo mi izlazili kod Tora Živkoće, tu. A tu je znači vatru? Tu je negdje, jedan, ta dva, mislim, to je njegov. Kako je lijepa, ta na vatru,